Dobili su autoput pored sela, ali sa njimi probleme. Mještani Drugovića tvrde da im je život zakomplikovan izmještanjem trase magistralnog puta M16 Kvašnice-Prnjavor, a da je selo postalo ostrvo okruženo autoputem. Ne samo da smo ostali bez ovog puta seoskog, da oni nisu napravili odgovarajuća rješenja koja ne bi dirala niti put, niti rijeku, i rijeku su isto tako oskrnavili, odnosno osakatili, već su ono što su uradili, što je sada osnovna poenta, oni su, odnosno izvođači radova i ti investitori, napravili koridor puta M16 kojim pješaci, odnosno mi mještani, nemamo šanse niti mogućnosti normalno proći, da ne kažem živi. Do pojedinih kuća u Drugovićima nemoguće je doći bez kršenja svih saobraćajnih propisa. Gotovo nemoguće je koristiti izmještenu autobusku stanicu, jer izmješteni dio magistralnog puta nije predviđen za pješačenje, jer jednostavno nema mjesta na kolovozu. Autobuska stanica, vidjeli ste i sami, odnosno vidimo i sami, ona je ovdje bila nekad i bila s obje strane normalno mogla se prići u onim uslovima koji su bili. Međutim, sad putnici koji žele iz sela ići u Banja Luku imaju dobar pristup, nema govor. Imali u međuvremenu, odnosno od onog trenutka kada smo se mi pobunili, a to je nekih 15 dana, došle su mašine, kao što ste i vidjeli, one rade. Oni će napraviti za odlazak prema Banja Luci, međutim prema Prnjavoru nema mogućnosti. Mještani se ne bune protiv gradnje autoputa jer kažu da je odlična stvar, ali negoduju što popratne stvari nisu urađene kako treba. Pisali su svim nadležnim institucijama. U opštini Laktaši su BN televiziji rekli da nisu investitor, ali da su upoznati sa novonastalim problemima za mještane Drugovića, naročito kada su u pitanju djeca koja idu u školu. Tvrde da se rješava problem autobuskih stajališta, a da je magistralni put u nadležnosti puteva. Putevi su nam rekli da se za sve obratimo autoputevima, koji tvrde da nema ugrožene bezbjednosti u Drugovićima. Ovih dana privode se kraju i preostali planirani radovi, među kojima je izmještanje autobuskih stajališta. Bezbjednosti život mještana Drugovića nisu ugroženi, ponajprije zbog činjenice da se saobraćaj trenutno odvija u posebnom režimu smanjene brzine do završetka planiranih radova. U Agenciji za bezbjednost saobraćaja su više informacija o slučaju Drugovići najavili za ovu sedmicu.